nalazim se u Siljeviku. Evo čekam da se malo ovaj razredi sa onim sad dešavnim planinskim vrhovima ovamo. Tiče snijega. Evo da sjetnemo lijepo na ovu stjenčinu. Bi uvijek. Ovo koliko je snijega. Ovo bi uvijek. Koji smet. Pa je koji sjedi. Evo vodice, pije vodice, evo vodice. Vidi, dođi. Evo vodice, ajde. Sjedi, rekao Mičko, sjedi. Fleko i sjedi. Fleko dođi, Fleko dođi, Fleko. Pa je sporinče na kasi, te Fleko, Fleko, dođi, Fleko. Fleko dođi, rekao je Mičko, Fleko dođi, Fleko dođi. Moj mamo mi ide, mene vika, kajuš. Ajde da vidimo ovaj, na spustini se ljevi, pa ćemo na malo vratlo, preko Serpentina do Borića, preko Tizarice, Mrčevi Greda, Bunovića. Nećemo se vraća preko, preko Mevića Ždjela, nego ćemo preko Bjeske Kruševica, ovaj. Akšen. Fleko, Fleko, Flaminčina, Fleko, vidi da se treba biti ko Flaminčina, stopi na se Sneško Bijelić, Fleko, stopi na se Sneško Bijelić, Fleko.